Nakon dva CD-a engleskih svita Johana Sebastijana Baha u transkripciji izvođenju Gorana Krivokapića i Danijela Cerovića, članovi gitarskog dua sinoć su u Muzičkom centru Crne Gore promovisali tri publikacije partitura transkripcije engleskih svita broj 1, 2 i 3, čiji izdavač Muzički centar Crne Gore. Nakon promocije izdanja, gitarski duo održao je koncert. Izdanje dvojice gitarista višestruko je važno, ne samo zbog značaja i dubine Bahovog dijela, već i zbog činjenice da se ovakvim činom otvara nova stranica u životu muzičkog centra i istorije ovdašnje klasične muzike, istako je dugogodišnji direktor te institucije Žarko Mirković. Moje zadovoljstvo zbog večerašnje promocije nije samo zbog konkretnog povoda i zbog koncerta koji će uslijediti, već zbog osjećanja da je ovo jedan od prvih koraka da bez obzira na sve okolnosti muzički centar definiše sebe i da se počne prepoznavati koja je napravljena za muziku i kao kuća koja će muzici služiti. Goran Krivokapić govorio o kompleksnosti Bahove muzike, ali i zadovoljstvu koje je ostalo nakon završenog posla. Morali smo da vidimo kako ćemo da proširimo opseg naših instrumenata, tako da smo koristili neke štimove koji su, tako da kažem, neuobičajeni. I morali smo da kažem skoro da nanovo učimo kako da sviramo naše instrumente koji su bili, eto tako, malo drugačije naštimani. Danijel Cerović podsjetio je na Bahov život i muziku za koju je trebalo uraditi transkripciju, govoreći pritom i o bogatstvu opusa koji vam omogućava otkrivanje novih, ne samo muzičkih prostora. Tako da se osjećavam privilegovan što sam bio učesnik u ovom projektu, iz kojeg sam jako puno naučio o muzici i o procesu stvaranja, o procesu transkribovanja. Naučio sam puno o svom instrumentu i to ovog puta naučio sam nešto o instrumentu u različitim postupcima koji nisu idiomatski vezani za gitaru. U izdanju Naxosa 2015. je snimljen je prvi od dva toma engleskih svita Johana Sebastijana Baha, koji je duo transkribovao za dvije gitare. U cilju zaokruživanja tog jedinstvenog projekta, zasnovanog na transkribovanju i snimanju cjelokupne zbirke engleskih svita, u junu 2018. završen je i objavljen drugi tom. Izvođenja duo su uvijek nailazila na veoma dobar prijem kod publike i medija, a njihova interpretacija za dvije gitare Bahovih engleskih svita dobila je specijalne pohvale kritike, istakao je izdavač publike.